Krajem juna meseca u Jagodinskoj sportskoj hali održan je međunarodni judo turnir Jagodina Open za mlađe pionire, starije pionire i kadete. U konkurenciji mlađih pionira takmičar judo kluba Pirot Nemanja Ćirić osvojio je prvo mesto. U kategoriji starije pionirke Danica Ćirić prvo mesto i Mina Kostić treće mesto. U kategoriji kadeta drugo mesto osvojio je Veljko Denčić. Ovim takmičenjem završena je takmičarska polusezona, a kako je rekao gostujući u emisiji Boje grada Dragan Zdravković, trener, osvojili su 27 medalja i to 10 zlatnih, 7 srebrnih i 10 bronzanih. Naravno da svaki trener i svi u klubu kažemo da uvijek moglo da bude bolje. Mi smo i ove godine na državnom prvenstvu za kadete izgubili jednu bronzu, kod starih pionira smo izgubili dve bronze. Ali takmičarka našeg kluba do 44 kg Mila Lilić osvojila bronzanu medalju na prvenstvu Srbije za starije pionire. Nemanja Ćirić je bio drugi u Italiji, to je izuzetno jak turnir. Dokazali smo i pokazali da smo i kod juniora i kod kadeta u kategoriji gdje imamo takmičare među najboljim u centralnoj Srbiji. Znači i Nikola i Veljko Denčić su pokazali da u kadetskoj konkurenciji u njihovoj kategoriji nema premca u ovom delu Srbije. Pre letnje pauze, po tradiciji, juče je u klubu organizovano i polaganje za pojaseve. Mi svake godine, odnosno svake, otprilike krajem juna, organizujemo polaganje za pojaseve. Mi smo u subotu imali to polaganje. Polaganju je pristupilo 12 članova kluba i organizovali smo mini polaganje za decu iz školice judo, njih je bilo 11. Tako da je sve bilo lepo, bili su prisutni roditelji. Deca su prikazali izvanredno sve tehnike koje su trebali da znaju i ja sam zadovoljen njihovim polaganjem i eto, oni su promovisani u više stepenosno u više pojaseve i od sledećeg godine će naravno biti iskusni u tom pitanju. Kako dode Zdravković, nakon pauze, sredinom avgusta, džudiste očekuje tradicionalni jednonedeljni kamp u Volusu, a od septembra meseca i nastavak takmičarske sezone.